Benu Kajnuka je bilo jedno židovsko pleme u Medini. Kada su muslimani pobjedili mušike na Bedru, židovi su rekli, a ako budete na nas navalili, nećete dobro proći kao što na Bedru protiv mušrika. Tako su prijetili. Doći jednog dana nije jedna od muslimanki otišla na pijacu Benu Kajnuka i prodala što je prodala da proda, i zatim ušla kod zlatara, pa su kod židova, pa su se dogovorili i njen veo, kako se navodi, su joj, što bi mi nešto joj svezali, za nešto zakačili. I kad je ona ustala, kako se navodi, kaže kešefet an veđihija, otkrilo se i kaže šta? Njezino lice. Vodite računa dobro ovome. I cijeknula je. Nije propisan hidžab. Nije obaveza ženi da se pokrije bila. Ali su opet to radile. Jer su pokrivale samo kosu? Ne, pokrivali su i svoja lica. Kad prije propisao hidžabu. Ljubljenica, tamam. A, četnost. Pa je cijeknula. I tu se sad našao neko ko? Koji je štićenik i pomagač vjernika. Musliman se našao, uletio u radnju za hanđar i ovoga trgovca tačno u srce. Wallahi. Zamislite koji je to elvela, potpomaganje i ljubav ima Allah azza wa jalla. Ne merete je izmjeriti. Pa su skočili židovi i ubili su ovoga muslimana. Dolazi vijest Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, događa i šta kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, sedlaj vojsku i idemo na Benu Kajnuka. Možete zamisliti da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam zbog časti muslimanke u propisu koji tada nije obavezan podiže vojsku. Zbog čega? Zbog ljubavi prema vjerniku, časti vjernika. A danas čast muslimana je pogažena. Čast daji ja i oni koji su učili pred učenjacima je pogažena, braćo. Navešćemo to. Izgažena ne mere više da se izgazi. Navešćem svoj lični primjer.